Dečije grupe folklornog ansambla Dukat prve, a društva Heroj Janko Čmelik se Stare Pazove treće subote u martu izlaze pred publiku u Staropazovačkoj pozorišnoj sali i to je samo deo bogatih programa ovog meseca. 6. marta u galeriju Mira Brtka sa svojim fotografijama stiže Jelena Matejić-Taras iz Beograda, 8. Centar za kulturu poklanja ženama pozorišnu predstavu Date Sandre Silađev. To je predstava Sandre Silađev, koja, da tako kažem, pa ona je to samo nazvala, to je veče ženskih prava, tako da uglavnom, da tako kažem, cela tematika te predstave ove youtuberke, da tako kažem, je u stvari o ženama i o ženskim problemima i u svim situacijama u kojima žena može da se nađe. Takmičarske programe amatera u martu otvaraju recitatori koje ove godine opštinska smotra očekuje 10. marta. Prijavljeno je 108 učesnika, a od 10 časova u pozorišnoj sali prvi će nastupiti najstariji. Imamo prijavljeni 16 recitatora, nakon njih će nastupiti recitatori u srednjoj kategoriji gdje imamo 44 prijavljenih, a negdje oko 13 sati bi krenuli sa takmičenjem najmlađeg uzrasta gdje imamo prijavljene 48 recitatora. Pred selektora opštinske smotre dramskog stvaralaštva izlazi i predstava Kovači Slovačkog pozorišta VHV u režiji Aleksandera Baka, koja je na programu 10. i 11. marta, kao i krajem meseca u okviru festivala Pazovački pozorišni dani. 21. marta dolaze nam amateri iz škole Prvi koraci sa predstavom Briljantin i dolaze nam iz Beograda. 22. marta amateri iz Jagodine, predstava Iza kulisa. 23. imamo istu predstavu Iza kulisa, ali na drugi način napravljena, ali sad su amateri iz Smedereva. 24. naši Staropazovčani se predstavljaju sa predstavom Kovači, VHV, pozorište iz Škuda Čmelik. 25. Legija časti iz Gornjeg Milanovca i 26. marta Mrešćinje šarana amateri iz Velike Plane. Predstava Crna kutija iz Bogatića igraće se u Novoj Pazovi 11. marta, gdje će prethodno biti otvorena izložba radova Jadranke Dimitrijević. Na filmska platna stižu Meda sa severa, Winnie Pooh, Krv i med, Baš si super, Vrisak 6, Vatreno srce i Indigo kristal, a detaljan pregled svih programa nalazi se u 164. kulturnom informatoru Centra za kulturu Stara Pazova.